U našem glavnom gradu 14. januara počet će prvi Cross Park mali fudbal za generacije 2005. 2006. 2007. i 2008. Sa nama je ovoga jutra Danilo Vuković, organizator turnira i ova divna djeca. Dobro jutro, momci. Dobro jutro. Djeca pa momci. Uživate li u studiju? Mi smo se ispričali malo čas. Da. Prijatno vam je? Da. Da li je to prijatno koliko fudbal? Da. Hvala vam, divni ste. I sada bih voljela, Danilo, prije nego što počnemo sa organizacijom, samo da mi se predstave jedan po jedan. Damjan Obradović. Matija Detić. Ja sam Vujačić Petar. Ja sam Bojan Prelević. Matija Drobnjak. I Danilo. Danilo Kako Vuković. ste se organizovali tog dana, Danilo? Pa odlučili smo da napravimo za naše dječake koji igraju inače i Đetić ligu pri Fudbalskom savezu srednje regije koji organizuje. Napravili smo znači turnir za 2005, 6, 7 i 8, 8 i mlađe. Što se tiče same organizacije turnira, moram da se pohvalim da smo u ovome malo teškom vremenu kad su velike zime i hladnoće sakupili 47 ekipa iz svih iz većih, znači nije samo iz Podgorice, nego tu imamo i ekipe iz Mojkovca, Nikšića, Danilovgrada, Cetinja, Spuži, naravno onih bez kojih se i sve to ne bi moglo, iz Podgorice imamo najviše ekipa. Samim tim 2005. godište će nam imati najviše ekipa što se tiče grupe i ostala će isto godište biti dobre utakmice, tako da i ovim putem želim da ljude koji vole da vide dobre driblinge, dobre golove, da dođu da vide našu djecu, jer vidim jednostavno da Crna Gora, kad oni odrastu, da će imati na koga da računa, što se tiče fudbala. Presrećni su sada kad smo razgovarali, joj super, drago nam je što se to organizuje. Zašto ti je drago? Pa meni je drago zato jer rijetko učestvujemo na ovim zimskim turnirima i moći ćemo da igramo po ovom hladnom vremenu. Neće vas spriječiti ovo hladno vrijeme? Neće, prije svega nam je drago zbog druženja. I da vidite svakako kako i drugi igraju. Jeste. Meni je čast učestvovati na ovom turniru zato što tu su mnogobrojne ekipe, ne samo iz Podgorice, već iz, kao što je rekao Danilo, iz Mojkovca, sa Cetinja, iz Spuža i tako dalje. Tako da ćete oprobati te snage. Šta si ti to donio nam ovdje? Ja sam dobio peha za najboljeg igrača godine u Đetić ligi. Ja se zahvaljujem svim trenerima i kapitenima iz ostalih klubova koji su glasali za mene. Bravo, nisam znala da imaju to glasanje. Mi na ovom turniru očekujemo da budemo u samom vrhu. Mi smo u dobroj formi. Ja ću na ovom turniru igrati za starije 2005. godište, gdje smo jesenji prvaci. Također smo jesenji prvaci i za moje 2006. godište. Moja agencija će mene povesti da igram u evropske klubove, u takmičare. Već sam bio u takmičaru u Crvenoj zvijezdi, u Dinamu, u Akademiji grada Hamburga, u Atalanti. Ta moja agencija iz Njemačke će me povesti ponovo da igram za njemačke klubove i italijanske. Vrlo jedna ozbiljna priča ovoga jutra. Odakle toliko da čujemo tvog drugara, tolika ljubav kada je riječ o fudbalu? Pa, Jel se to počinje prvo sa tatom, pa gledaju se utakmice, ili sa drugarima na ulici? Igrali se više fudbal na ulici? pa ne. Manje, ali tako? Manje nisam igrao. Igra. Da, ko igra? Pa ja i moji drugari. Ma ti sigurno pozoveš i kažeš, ma ima da igrate sa mnom, osjećam ja tu energiju. Danilo, nevjerovatno, djeca su već spremna s tom pričom. Sada da ih pogledaju ovi stariji fudbaleri, odlično govore, znaju sebe da predstave, svaka čast. Pa moram da naglasim da oni imaju inače veliko iskustvo što se turnira ovdje iz Crne Gore, što sa međunarodnih turnira, tako da su stekli to iskustvo. Svaka čast. Samo da kažemo, dakle, turnir će biti prikazan uživo na portalu. Jeste. Na portalu nonesport.me. Ovom prilikom želim da se zahvalim gospodinu Željku, koji je inače direktor portala i koji nam je odlučio u live stream prenosu da znači roditelji koji, pogotovo iz nekih daljih gradova, koji nisu u mogućnosti da prate svoje dijete, da mogu to upravo da rade od kuće. Tako da bit će praćeni maksimalno. U koliko ta priča počinje?
Turnir će da počne 14. januara. U koliko sati? Satnice još nismo, satnice će danas biti postavljene na našoj Facebook stranici Cross Park Mali Fudbal. Na Zlatici? Jeste, u balonu na Zlatici Cross Park. Tako da turnir je predviđen da počne 14. januara, a finalni mečevi će biti 21. januara. Odlično. Momci, svi znamo za Dejana Savićevića. Da. On vam je sigurno uzor iz Male Podgorice, Male Crne Gore, napravio je čudo. Vidimo šta radi Jovetić, znamo za Mijatovića, znamo za sve. Pored njih, Da. ko vam je ovako uzor i koji fudbal, odnosno tehniku fudbala najviše volite? Pa ja više volim da šutiram nego da driblam. A ko je to odlično radio? Pa David Beckham. David Beckham. Tebi? Ja volim isto da šutiram, da driblam. Ja volim sada trenutno Ronaldo. Ronaldo. Da. I on je, boga mi, što dobro izgleda, moramo priznati. Dobro. A sada, vi momci, malo čas smo pričali, iznenadio si me i ti i tvoji drugari, znate ko je Pele, znate ko je Maradona. Da. Zašto vam je važno da znate sve o njima i da pratite kako su radili? Pa zato što ćemo se možda nekad sresti sa, kako da kažem, sa možda nekim većim turnirom pa će nas pitati koje znaš sve baš velike poznate fudbalere, pa mi možemo odmah njima da kažemo pa znamo Pelea, znamo Ronaldinha, znamo odličnog Ronalda iz Brazila i dosta odličnih igrača koji su igrali u malo starije dobu. Ma ova su djeca baš i obrazovana. Koliko imate vi godina? 10. 10, 11, 12. Malo čas si mi rekao ja ne volim proklizavanje. Je li ili nema? Kako si to definirao? Rekao sam da kada je Pele igrao da tada nije bilo uklizavanja, a sada se baš često uklizava i to može dovesti do velikih povreda, a niko ne bi želio da se niko povrijedi. To znači da vi igrate na terenu fair play. Gledate šta više da tako bude. Dobro, sada da kažemo ovako, da vas je podržao glavni grad, Gradski sekretarijat za sport i kulturu, Fudbalski savez Srednje regije i da kažemo ovako, bit će održan na Zlatici, prijave su već završene, je li tako? Mada vidjela sam na našoj Facebook stranici da ste dodali posljednjih dana par timova, je li tako? Pa praktikovali smo da im date šansu jer nisu znali. Da i damo šansu, a i radili smo najave svih ekipa gdje smo i praktikovali po 2-3 ekipe dnevno da najavimo. Dobro, i bit će nagrada. Naravno, za upravo sve ovo što radimo ne bismo mogli da organizujemo bez glavnog rada i sekretarijata za kulturu i sport i Fudbalskog saveza Srednje regije koji su nam omogućili da ovaj turnir bude na nekom zavidnom nivou. Tako da za naše takmičare, naše drugare smo organizovali brojne nagrade gdje će biti dosta iznenađenja. Imaćemo čak i prije finalnih mečeva i tipa igre bez granica, eto da najavimo, izvođenje slobodnih udaraca gdje će također biti nagrade za najbolje. Dobro. Tako da Boki, Damjan, Matija drugi i Petar da se dobro spreme za slobodnjaki. Dobro. Samo da kažemo za ovaj naš kraj razgovora, odakle ste iz kojih klubova? Jedan put. Ja iz fudbalskog kluba Vinar. Iz fudbalskog kluba Porto. Ja dolazim iz, kao što vidite, FK Stari aerodrom. Dobro. Ja dolazim iz fudbalskog kluba Kalać. FK Mladost Leško polje. Dobro. Momci, zašto je ovo važno momcima da ih ima ko vidjeti? Za njihovu buduću igru. Ja mislim da je upravo ova generacija 2005. godište, u stvari sve generacije 2005., 6., 7. i 8. godište, ono što sam prije rekao da su to djeca koja već se nazire da mogu da budu veliki igrači, prije svega vidi se kod njih da su veliki prijatelji, drugovi, ljudi, izrastaju dobre ljude, tako da samim ti u današnje vrijeme, kao što postoje ovako portali, prije svega i vama dugujemo veliku zahvalnost, njih ima ko da isprati, da vidi, da neko skrene pažnju na njih, a oni to svojim igrama i svojim dijelima pružaju i omogućavaju. Divni ste bili ovoga jutra. Šta da vam kažem, puno sreće, pratit ćemo to. Dakle, to je subota,
Subota, Jel tako, jeste. jeste. Znaćemo tačno vrijeme pa ćemo i obavijestiti naše gledaoce. Uživajte u toj divnoj igri. Kako si rekao malo čas? Idemo da igramo. Fudbal jeste igra. Dogodi tako. Ja sam samo htio da Dobro. u ime svih koji smo danas došli da se zahvalim na vašem pozivu. I želio bih da pozdravim moj klub, moga trenera koji je jučer pošao za Ameriku i moga trenera Borisa Grbovića, kao i cijeli klub. Hvala. Ja Hoćete bih vi da ovom pozdravite? prilikom Hajde. htio da pozdravim sve moje drugari iz fudbalskog kluba Kalaće, moje trenere, naravno, sve učesnike Đetić lige i Cross Park turnira, također organizatore bih htio da pozdravim. I vrlo mi je drago što ću učestvovati sa mojim klubom na ovom turniru. Sjajni ste bili. Treba li šta dodati ovdje? Ovom prilikom Kakvi su momci? jednostavno nema što da se doda, sve su rekli, ali kao što vidite između njih postoji jedno fino drugarstvo. Na Brava terenu su već, djeca. na terenu možemo da vidimo neke stvari što jednostavno i u seniorskom dijelu ne možemo da vidimo. Znači jednostavno djeca imaju i driblinge i duele i sve to, ali kad se završi svi smo drugovi. I nema bolje poruke od ove zašto se bavite sportom. Nasmijani, vedri, svoji, samosvjesni. Svaka čast momci, puno sreće. Hvala. Pa neka pobjedi najbolji.